Policijski posao je jedan od najtežih. Iziskuje izuzetno fizičko i mentalno zdravlje, dobru kondiciju. Pored redovnih pregleda koji su u policiji sprovode utvrđenom dinamikom, ima i periodičnih koje organizuju njihove kolegi i sindikata. Ovoga puta u saradnji sa novosadskom firmom Audio BM i Optiko Mađić, sindikat Srpske policije regionalnog centra u Zaječaru organizovao je besplatan pregled sluha. Policajci kojima je sluh oštećen dobili su i neophodna pomagala. Doniran je i jedan slušni aparat i tri digitalna antifona. Firma Audio BM iz Novog Sada doniraće jedan slušni aparat našem kolegi Nebojši Popoviću koji je izgubio sluh u ratnim dejstvima na Kosovu 99. godine. Takođe, ovom prilikom doniraće Audio BM iz Novog Sada i tri digitalna antifona našim policijskim službenicima koji se bave profesionalno streljaštvom, odnosno IPC pucanjem, tako da će te kolege dobiti na prvo mesto adekvatnu zaštitu sluha prilikom sprovođenja bojevih gađanja, a takođe će pomenute antifone moći da koriste i u okviru obavljanja osnovnih policijskih zadataka. Mi smo se od svih sindikata s kojima sarađujemo najviše odlučili za sindikat u Zaječaru Srpske policije, jer mogu reći da to je jedan od retkih sindikata koji ne vodi računa samo o svojim zaposlenima, nego baš sprovode humanitarne akcije i sa civilnim stanovništvom. Što ja i mislim da jeste cilj policije, to je da treba da bude cilj, da policija služi narodu i da pomaže narodu, a ne samo sebi. Da osim o kolegama policajcima u sindikatu vode računa i o drugima kojima je pomoć neophodna, pokazuje to što su slušni aparati donirani i članovima romske porodice Goranović, Milici, Zoranu i Tamari.